Vlast Republike Srpske je tajkunizovana i korumpiranim novcem rješava probleme. Međutim, slučaj Dragičević se ne može riješiti novcem i vlasti u panici, rekao je predsjedavajući predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Mladen Bosić. Kada kažete neko ne radi dobro ili vlast ne radi dobro, odmah kažu napadate na institucije Republike Srpske. Pa sad Đokić kao brani MUP Republike Srpske, kao da ovi ljudi napadaju MUP Republike Srpske, a ne one koji su doveli do čitavog ovog slučaja, koji su krivi što su proizveli ovakvu atmosferu, prije svega onim prvim konferencijama za štampu iz kojeg su ljudi shvatili da se ne radi onom što oni pričaju, nego o nečemu sasvim drugom. Znači, prvi put je situacija da ne mogu da kupe oca. Ja se, kad ovo gledam, prisjetim i onih situacija, recimo, ako se sjećate, štrajka željezničara, pa kada Dodik sa pivom zagrli ovog čovjeka koji štrajkuje glađu, kada obećaju da će riješiti njihove probleme. Čuo sam da su i ovdje pokušali da riješe novcem ovaj slučaj. Slučaj Dragičević ne treba politizovati, smatra Bosić. Ja ne mislim da SDS treba da se miješa, niti bilo koja druga stranka u ovo. Mi dajemo, ja kao čovjek dajem podršku tim ljudima da istraju, ali ne želim da politizujemo taj slučaj, ali vjerujem da će svi ljudi koji osjećaju da ovdje treba nešto ispraviti dati svoj doprinos. Govoreći o sastanku sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, premijerkom i predsjednicom Skupštine Srbije, Bosić je istakao da Srbija snažno podržava razvoj odnosa sa Bosnom i Hercegovinom. Iskazan je obostrani interes za izgradnju autoputa Beograd-Sarajevo i povezivanje dvije zemlje. Predsjednik Vučić je ponovio da je spreman da isfinansira čak ili pomogne da se završi trasa autoputa do Bijeljine, od granice sa Srbijom do Bijeljine, a meni nikako nije jasno zbog čega Republika Srpska ne želi da taj pravac stavi kao prioritet, jer je jasno da bi tim pravcem išla većina, znači sve od Banja Luke i Prijedora, prije svega da ne prelaze granice prema Hrvatskoj i ne čekaju satima na tim granicama. Znači, mi mislimo da je naš interes da poveže Republiku Srpsku sa Beogradom, a ne isključivo sa Zagrebom i sa Hrvatskom, i mislim da bi trebalo izvršiti dodatni pritisak na vlasti da se konačno opredijele oko toga. Izbacivanje SDS-a iz vlasti Brčkog distrikta odavno je bio zajednički plan SNSD-a i HDZ-a, tvrdi Bosić. Stvari u tome da je Srpska demokratska stranka pokrenula pitanje legitimiteta rada u Skupštini zato što trebaju tri Hrvata da budu, da bi bio legitiman rad, to je očigledno HDZ shvatio da je upereno protiv njega, jer oni učestvuju sa dva Hrvata u skupštinskoj većini. SNSD se priključio na to, napravili su organizaciju kako da izbace Srpsku demokratsku stranku. Tajkuni iz vrha SNSD-a povlače poteze i kupuju poslanike kako bi zaštitili svoje interese. Jasan je Bosić. Kupuju sve što im treba, kad imaju manjak poslanika, jer građani Brčkog, Srbi su većinom glasali za stranke koje pripadaju Savezu za promjene, onda kupe nekoga od poslanika, kao što je to bilo prilikom formiranja vlade Željke Cvijanović. Ovaj put su kupili Uroša Vojinovića iz Srpske demokratske stranke i napravili većinu praktično na vještački način. Ovdje se, ponavljam, radi o velikim ličnim interesima. Oni su na ovaj način oslabili poziciju Srba u Brčkom distriktu. Politička korupcija razara bilo kakvu ideologiju i političke ciljeve. Borba protiv korupcije je ono što je potrebno BiH kako bi se krenulo naprijed, zaključuje Bosić gostujući u Dnevniku 2 BN televizije.